U COVID ambulanti ATD tokom jučerašnjeg dana obavljena su 453 pregleda, od čega su 244 prva. Također urađeno je 10 PCR i 235 antigenskih testova. Od toga 186 je pozitivno na koronavirus. U COVID bolnici zdravstvenog centra Vranje hospitalizovan je 51 pacijent. Svi su pozitivni na koronavirus i sa upalom pluća, dok su 32 na kiseoniku. Tokom proteklog dana na bolničko lečenje primljeno je 6 pacijenata, dok je jedan preminuo. U protekla 24 sata u dečijoj COVID ambulanti u Vranju obavljeno 69 prvih pregleda, a čak 42 od 59 testiranih je pozitivno na koronavirus, saopšteno iz zdravstvenog centra. Dan pre je procenat zaraženih među testiranom decom bio čak 97,5%. Umeđu vremenu je na pedijatriji bilo 34 pregleda, uglavnom nakon upućivanja iz COVID ambulante, gde je registrovano 4 pozitivne dece, a dvogodišnje dete je transportovano za Niš. Prema posljednjim podacima Gradskog štaba za vanredne situacije, na COVID-19 testirano 1108 osoba sa teritorije Pčinjskog okruga. Analize su pokazale da je 575 lica zaraženo koronavirusom. Od tog broja 302 su iz Vranja, 78 iz Surdulice, 63 iz Vladičinog Hana, 53 iz Bujanovca, 31 iz Preševa, 29 iz Trgovišta i 19 iz Bosilegrada. Predsednik Skupštine grada dr. Dejan Tričković sazvao je za 28. januar petak 20. sednicu lokalnog parlamenta, na kojoj će biti razmatrano 6 tačaka. Biće doneta odluka o dodeli javnih priznanja povodom Dana grada, a najviša gradska priznanja zaslužnima biće uručena na Svečanoj akademiji, koja će biti održana 31. januara. Odbornici će se izjasniti i o predlogu odluke o izmeni i dopune odluke o javnim parkiralištima. Sednica počinje u 10 sati. U okviru kulturno-prosvetne i duhovne manifestacije Svetosavska nedelja u pozorištu Bora Stanković održana je svečanost učenice Svetom Saviju čast, na kojoj su dodeljene nagrade najboljim recitatorima i autorima likovnih i literarnih radova. Tom prilikom zamenica gradonačelnika Zorica Jović uručila je nagrade dobitnicima i poželjala im mnogo uspeha u daljem školovanju i osvajanju priznanja. Generacije se menjaju, ali ljubav prema Svetom Savi ka negovanju Svetosavske nedelje ostaje i traje. Rukovodstvo grada uvek će podržati svaku ideju za dalju na dogradnju i razvoj ove manifestacije, istakla je zamjenica gradonačelnika. U programu su nastupili učenici osnovnih škola Vukarađić i Svetozar Marković, koji su bili domaćini svečanosti. Također, predstavljen je 50. broj lista Srećni dani. Neposredno pre toga u galeriji Narodnog univerziteta otvorena je izložba likovnih radova učenika osnovnih i srednjih škola. Program obeležavanja 31. januara Dana grada nastavlja se danas sportskim aktivnostima. U sportskoj hali od 16.30 počinje četvrtfinale turnira grada u malom fudbalu. Za sutra su planirani turniri u judovu, prostorije kluba i košarci, kao i polufinalne utakmice turnira u malom fudbalu u sportskoj hali u Vranju, dok će na Besnoj kobili biti održano i takmičenje u skijanju. U četvrtak 27. januara rezervisan je za turnire u stonom tenisu u prostorijama kluba, odbojci i finale takmičenja u malom fudbalu u sportskoj hali. Dan kasnije nadmetaće se vranjski šahisti u prostorijama svog kluba, dok će karatisti pokazati svoje veštine u sportskoj hali. Ulaz na sva dešavanja je besplatan. Vreme sutra. Ujutru slab i umeren mraz, tokom dana pretežno oblačno. Na istoku i jugoistoku mestimično sa slabim snegom. Vetar slab i umeren, severozapadni, na istoku i na planinama povremeno jak. Najniža temperatura u većini mesta od minus 7 do minus 2, ponegde oko minus 9. Najviša dnevno od minus 2 do 3 stepena.